Prijatelji generala Slobodana Praljka Miroslav Međimorac i akademik Josip Pečarić pripremali su knjigu u njegovu čast s nadom da će mu je pokloniti kad iziđe iz haškog zatvora. Ali se dogodio čin Praljkovog samožrtvovanja za hrvatski narod i ispijanje otrova, što se odrazilo i na smjer pisanja ove knjige. Svi smo vjerovali da je nakon briljantne obrane da je on zaslužio slobodu. Naravno da je ono, onaj trenutak kad je on zapravo sebe podario, da je zapravo bio jedan krik, jedan vrisak, jedno upozorenje svima nama da se ne dopusti da dalje živimo u laži i u političkim manipulacijama. I u toj prvoj knjizi su zapravo bili sakupljeni sve ono što smo nas dvojica radili oko generala Praljka tijekom godina. Između ostalog, tu je, ako znate da je bila i peticija koju jako puno ljudi potpisalo Vijeću sigurnosti Ujedinjenih naroda za njega i njegove prijatelje koji su bili osuđeni, onda je bilo moje pismo hrvatskim vlastima u kojima se predlagao da Praljak dobije Nobelovu nagradu za mir zbog svega onoga što učinio. O velikim zaslugama generala Praljka u obrani Republike Hrvatske te u očuvanju opstojnosti hrvatskog naroda u BiH govore i preostale dvije knjige. General Praljak 2 u obrani hrvatskog naroda i General Praljak 3 s prijezirom odbacujemo vašu presudu. Mi smo slijedili činjenicu da je jako puno poznatih osoba u Hrvatskoj i van nje, i u Bosni i Hercegovini naravno, reagiralo na to što se dogodilo u Hagu. I onda smo mi sakupljali tekstovi, znači svih raznoraznih, uglavnom uglednih ljudi, poznatih ljudi, tako da u drugoj knjizi imate jedno poglavlje gdje su Praljku, imate jedno 50-ak pjesama koje su Praljku napisane, imate jedno poglavlje u kojem su crkvog Hrvata, ljudi, znači naši svećenici, naši biskupi govorili o generalu Praljku, onda imate poglavlje gdje su književnici, govorili o generalu Praljku, pa onda kolumnisti, jako puno kolumnisti, imate barem 50 kolumni da je napisano od 40 hrvatskih kolumnista o generalu Praljku i tako dalje. I ove knjige upravo pokušavaju svim silama razoriti taj mit i tu predodžbu i tu laž zapravo o tome da je Slobodan, toliko je knjiga sam napisao, ima cijeli niz, 19 knjiga koje je napisao na temelju činjenica, dokumenata koje je skupljao za svoju obranu. Cijela njegova obrana sve dokazuje suprotno. Osim autora, knjigu je predstavio i profesor Marko Tokić. U glazbenom dijelu programa nastupili su učenici glazbene škole Ljubuški. Nakon Širokog Brijega i Ljubuškog, promocija Troknjižja večeras će se održati u Mostaru. Autori poručuju kako je samo jedan cilj – iznijeti i obraniti istinu.